Razgovaram sa Aleksandrom Radićem, vojnim analitičarom. Dobroveče, gospodine Radiću. Govorimo o smrti Prigožina, međutim nema potvrde, osim da je njegovo ime na spisku putnika u avionu koji je pao. Videli ste video snimak za koji se tvrdi da je pad ovog aviona. Šta vam taj kratki video snimak govori o mogućim razlozima za pad letelice? Pojavilo se više video snimaka i zaista sa punom odgovornošću prema tačnosti informacija može da se kaže da je oboren raketnim sistemom protiv vazdušne odbrane. Potpuno vidljivo, nećemo valjda vjerovati teorije zavere da neko smislio da napravi gomile lažnih snimaka u kratkom vremenu. Oboren je Embraer 145 Legacy, to je avion koji se širom svijeta koristi, jako je popularan za VIP letove. Eto, kuriozum je da je Prigožinov avion proizveden 2007. godine, da je iz iste serije iz koje je avion koji pripada vladi Srbije, predsjednički avion u Srbiji, je potpuno identičan. Jedan ima fabrički broj 1006, drugi 1008. Dva Embraera takva su bila u vazduhu u vreme događaja, to možda se potvrdi kroz isto objektivne izvore, kroz Flight Radar 24. Sad je ostalo samo pitanje da se potvrdi da li je Prigožin bio u avionu koji je primio pogodak rakete ili u drugom avionu i ostao živ. Hajde, to je nešto što je sada zaista neizvjesno, što je teško tvrditi, bez obzira što ima već toliko indikatora koji ukazuju na to da su i Prigožin i Utkin, stvarni osnivač Wagnera, stradali. Napravimo tu jednu razložnu rezervu dok ne potvrde, ali za sad je izvjesno da je reč o dejstvu protiv vazdušne odbrane i bilo bi neozbiljno tvrditi da nije reč o namjeri, jer posle događaja meteža sa Prigožinovcima, posle načina koji je završen sukob između ministarstva odbrane, generalnog štaba i s druge strane Wagnera, mnogi su tvrdili da je Prigožinov vreme odbrano i da je pitanje trenutka i načina na koji će biti likvidiran. Raketni sistem protiv vazdušne odbrane je možda iznenađenje, jer je situacija prilično providna. Zaista će biti teško izdati saopštenje u kojem će se tvrditi kako je reč o nesrećnom slučaju, jer informacije koje su dosta stigle, koje su potvrđene od strane ruskih zvaničnih organa, govore o letu koji je bio najavljen, o poznatom vazduhoplovu. Ne postoji znači ništa što bi moglo da bude osnova za tvrdnju da je reč o potencijalno zameni objekta dejstva u sistemu protiv vazdušne odbrane i u kontekstu rata dejstvu za koje su protivnici mislili da je po neprijateljskom vazduhoplovu. Najavljen let, najavljena maršruta, poznat identitet aviona, imate listu putnika, neko je naredio i mislim da se u Moskvi čak neće ni previše truditi da zamaskiraju šta se zapravo desilo. Da, ali to je nekako i kontradiktorno. Kako opravdati obaranje aviona iznad tla Rusije? Uz sve ovo što ste... Suvidim saopštenje. Jednostavno, stvorena je klima u kojoj je u ratu propagandi sve dozvoljeno. Mnogi noćni ljudi iz Rusije su poginuli od 24. februara prošle godine na potpuno isti način. Ničim izazvanim skokom kroz prozor ili padom ni stepenice. To se već pretvorilo u crno-humornu šalu. Zaista, niko ne može da vjeruje da desetine ljudi iz čista mira odluče da prekrate sebi život na isti način i misli da čak i cilj zapravo vladajući krugova bio da se to zna, da to bude model zastrašivanja, da budete svjesni ako niste u skladu sa zahtjevima, ako niste dovedeni u korak, kako će prema vama da se postupi. I mnoga saopštenja koja su do sada dolazila iz Moskve, bila su, ovako to opišemo, prilično bahata. Bilo je jasno šta se dešavalo, pa su rekli ne, nije to što vi vidite, nego je ono što mi kažemo. Tako da u ovoj situaciji, kad je izvjesno da snimak pokazuje avion pogođen raketom na velikoj visini, šta da kažete? Da su mislili da je ukrajinski. Pa nisu do sad imali takve presedane. Ešalonirani sistem protiv vazdušne odbrane Moskve je aktivan, svaki dan dejstvuju, ali protiv niskoletećih sporih ciljeva, protiv dronova. Ovdje je reč o objektu koji je bio brz i koji se kretao na velikoj visini, znači i sve okolnosti i sredstva koje su izabrane za dejstvo u potpunosti odudaraju u odnosu na očekivani nailazak ukrajinskih dronova.
Da li biste pod bahato, kako sami kažete, podveli i to što u istom danu saznajemo da je general Sergej Surovikin smenjen sa pozicije šefa vazdušno-kosmičkih snaga? To su prenela agencija RIA Novosti, ali o tome nema zvaničnih informacija od strane Ministarstva odbrane. U istom danu dve informacije koje se tiču dva čoveka o kojima od juna praktično od tog pokušaja pobune Wagnera nismo ih videli u javnosti ili nismo mnogo čuli. Od realne pobune Wagnera, to jeste bila oružana pobuna, ginuli su ljudi, ginuli su pripadnici vazdušno-kosmičkih snaga Ruske federacije na borbenim zadacima protiv Wagnera. Surovikin, koji je posle toga nestao, je zapravo bio na dužnosti zamenika komandanta objedinjene komande za operacije u Ukrajini, ali istovremeno na stalnom postavljenju komandant vazdušno-kosmičkih snaga, iako on je zapravo bio politički izbor i kad je doveden na tu dužnost, jer čovek nikad nije bio vazduhoplovac, on je došao iz oklopno mehanizovanih jedinica. Prije toga, početku godine, sistemi protivvazdušne odbrane su formacijski izdvojeni iz strukture koja je dosta postojala i centralizovano rukovođenje komandovanja zbog potrebe da se obezbedi protivvazdušna odbrana po dubini, jer su Ukrajinci sve intenzivnije sa dronovima ulazili i dejstvovali po ruskim objektima. Još u decembru su dejstvovali po aerodromima u dubini Rusije gde je bazirala strategijska avijacija i protiv vazdušne odbrane je zato centralizovana. Zapravo sva sredstva protiv vazdušne odbrane, od onih najmanjeg dometa, raketa koje se lansiraju s ramena, do sistema velikog dometa kao što je S-400, su stavljene pod jedinstvenu komandu teritorijalne protiv vazdušne odbrane, da bi bila svrsishodna u odbrani od napada sa ukrajinske strane. Tako da mehanizam rukovođenja komandovanja protiv vazdušnom odbranom u ovom momentu nije bio sporan. S jednog mjesta se odlučivalo o tome šta raditi, šta činiti. U slučaju da imate X, ako nije reč o dronu, jasno je ako imate X, ako imate neidentifikovani objekat u vazdušnom prostoru, kakva se procedura primjenjuje. U Rusiji, ona kao i svim drugim zemljama, prethodno morate da izvršite identifikaciju i čak i u ratnim uslovima, zbog rizika da se obori putnički avion, naravno da su Rusi vjerojatno uspostavili neke povjerljive, ali procedure oko toga kako ti se identifikuje avion. Ali Prigožinov avion je bio najavljen, govori se o spisku putnika, o avionima koji imaju transponder, znači možete pratiti njegovo kretanje na nekoliko portala koje omogućavaju praćenje aviona u realnom vremenu, ste mogli da pratite kretanje jednog i drugog aviona koji su pripadali Wagneru. Znači, onaj koji je bio u sistemu teritorijalne protivvazdušne odbrane znao koje je avion u pitanju. Svako kasnije obrazloženje zaslužuje najmanju ruku posmeha. Hvala vam, gospodine Radiću, na vremenu koje ste odvojili za gledaoce Euronewsa.